Od virusa korona preminule su 4 osobe iz Gradiške, po 2 iz Banja Luke, Doboja, Istočnog Novog Sarajeva i Bijeljine, te po 1 iz Prijedora, Novog Grada, Višegrada, Foče, Pala, Šekovića, Teslića, Kotor Varoši, Laktaša i Prnjavora. U Srpskoj u posljednja 24 časa registrovano su 192 slučaja virusa korona, prema mjestu prebivališta 95 osoba iz Banja Luke, 13 iz Prnjavora, te po 10 iz Bijeljine i Zvornika. Generalni direktor UKC-a Republike Srpske Vlado Đajić rekao je da u ovoj zdravstvenoj ustanovi smješteno 580 pacijenata oboljelih od virusa korona, što je najveći broj od početka pandemije, poručivši da će u slučaju daljeg povećanja broja oboljelih svi biti zbrinuti. Mi već razmišljamo šta dalje i kako od varijanti da pretvaramo dio hirurgije u nove kapacitete do varijanti da dvokrevetne sobe pravimo trokrevetnim i da tražimo razvodnike za kišonik. I to nam dodatno otežava posao, naročito što nam treba još i radnika zdravstvenih i sestara i ljekara da i pomoćnih da opslužuje te pacijente, a istovremeno to je potrošni materijal. Direktor Instituta za javno zdravstvo Srpske Branislav Zeljković istakao je da je epidemiološka situacija i dalje u pogoršanju, te da je prošle sedmice 40% testiranih bilo pozitivno na koronavirus. Dodao je da broj hospitalizovanih brzo raste. Kada uzmemo na dnevnom nivou brojeve koje imamo, nažalost, procenat u protekli sedmici bio 40% kada uzmemo u obzir dnevno oboljeli, ali također broj hospitalizovani jako brzo raste. Mi dolazimo, prešli smo već određene cifre koje smo imali u novembru mjesecu, samim tim epidemiološka situacija dalje ima pogoršanje. U Srpskoj je nastavljena vakcinacija stanovništva. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Srpske Alen Šeranić rekao da su u Srpsku stigle vakcine Pfizer i AstraZeneca iz COVAX mehanizma, te da se očekuju vakcine kineskog proizvođača. Kada govorimo o kineskoj vakcini, vi ste imali prilike da vidite da je Sinovac pristigao i da se očekuje Sinopharm donacija 50.000. Pored toga radi se i na aktivnostima vezano za nabavku veće količine kineskih vakcina, tako da se evo nadam da će u narednom periodu svakako se i to desiti. Ona najava koja stoji i od prošle sedmice stoji svakako i danas vezano za rusku Sputnik V vakcinu koju bi trebali sa najavom da se sprema iz Rusije 30. odnosno 31. marta, to je sutra ili preko sutra, i sa tim količinama vakcina koje budemo imali, opet prema kategorijama, ono što molim vas da razumijete, gledamo kako, na koji način da zadovoljimo kategorije vakcinama koje su preporučene za te kategorije. Do sada u Srpskoj, prema izvještajima Instituta za javno zdravstvo, nije bilo značajnijih neželjenih reakcija na primjenu vakcinu Sputnik. Stanovništvo vrlo dobro podnosi vakcinu kojom se vakcinišu u ovom periodu. Radi se naravno o Sputniku V ruskog proizvođača, tako da se nadam da će tako i ostati evo u nekom narednom periodu. Zainteresovani privrednici i njihovi radnici iz Republike Srpske mogli su i danas da se vakcinišu u Beogradu, saopštene iz Privredne komore Srpske. U Republici Srpskoj danas ponovo rade frizerski i kozmetički saloni te apoteke koje se nalaze unutar tržnih centara, čiji je rad bio zabranjen zaključkom Republičkog štaba za vanredne situacije. Od danas je i dostava hrane i pića dozvoljena do 22 časa.